Hvala predsjedavajući, pozdravljam sve prisutne i svima želim efikasan i ugodan radni dan. Ja sam za danas pripremila jednu inicijativu i tri poslanička pitanja. Inicijativu sam u pisanoj formi predala na protokol već i ona je upućena Ministarstvu zdravlja ZEDO kantona i Upravnom odboru Zavoda zdravstvenog osiguranja ZEDO kantona, a radi se o tome da ponovo tražim da se imenuje komisija pri domovima zdravlja Visoko i Tešanj za odobravanje liječenja van Zeničko-Doboljskog kantona i istom odlukom omogući osiguranicima susjednih općina da koriste usluge ovih komisija ukoliko im je bliže nego da odlaze na komisiju u Zenicu. Obrazloženje neću čitati zato što sam u pisanoj formi već predala na protokol. Moja sljedeća dva pitanja sam iscrpila na konferenciji za mlade koja je održana 12.12.2019. godine. Održana je znači konferencija za mlade u Hotel Evropi u organizaciji Fondacije Muharem Berbić. Mladi su istakli veliki problem zašto se ne primjenjuje zakon o mladim u Federaciji Bosne i Hercegovine i to pitanje upućuje Ministarstvu za rad i socijalnu politiku, a drugo, tražili su da se što prije donese strategija za mlade. Znači, ja ću još podsjetiti da je zastupnički dom na trećoj redovnoj sjednici održanoj 24. juna 2019. godine usvojio inicijativu kolege Senajda Begića da se donese strategija za mlade. Znači, prije pola godine smo taj zaključak donijeli. Postavljam pitanje kada će biti realizovan i kada ćemo konačno imati strategiju za mlade. I četvrto moje pitanje postavljam Ministarstvu vanjskih poslova, tiče se štediša devizne štednje Ljubljanske banke. Ja sam ovo pitanje više puta aktualizirala, čak sam tražila prošle godine i tematsku sjednicu na ovu temu. Na jedno pitanje koje sam dobila od Federalnog ministarstva financija stoji da je o svim aktivnostima vezano za izvršenje presude Ališić potrebno se obratiti Ministarstvu vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, jer je to ministarstvo nadležno za praćenje Komiteta ministara Vijeća Evrope putem ambasadora Grgića, koji je glas Bosne i Hercegovine u vezi izvršenja presude Evropskog suda za ljudska prava u Komitetu ministara Vijeća Evrope. Ja sam ovo pitanje postavljala i Ministarstvu vanjskih poslova, ali nažalost do danas nisam dobila odgovor. Tako da tražim da se ponovo aktualizira ovaj problem, jer veliki broj naših stanovnika je ostalo bez desetina miliona svoje štednje samo zato što je neko neodgovorno primijenio zakon i što država nije svima prebacila sredstva po zakonu na jedinstveni račun, nego samo jednom dijelu štediša. To su pitanja na koje moraju zaista odgovoriti nosioci vlasti. Toliko i hvala. Za riječ se javila kolegica Mira Grgić.